Na predstojećim lokalnim izborima opštinski odbor Socijalističke partije kao kandidata za načelnika opštine Teslić predložio je predsjednika opštinskog odbora Socijalističke partije ove opštine Dragutina Škrebića. Gospodin Dragutin Škrebić je ugledni privrednik, osnivač i vlasnik preduzeća Škrebić Company koji zapošljava trenutno više od 600 radnika sa velikim dugogodišnjim iskustvom u privredi, u politici i u društvenom životu. On trenutno obavlja funkciju direktora inspektorata Republike Srpske, prije toga obavljao je funkciju predsjednika Udruženja Unije poslodavaca Republike Srpske, bio je narodni poslanik u dva mandata i u nekoliko mandata i odbornik u Skupštini opštine Teslić. Mi u Socijalističkoj partiji, a i partneri koji nas podržavaju, imamo dovoljno obrazovanog i sposobnog kadra te dovoljno volje i snage da Teslić ekonomski oporavimo i osnažimo. Kandidat opštinskog odbora Socijalističke partije Dragutin Škrebić nije prisustvovao konferenciji zbog neodložnih obaveza u Republičkom inspektoratu. U fokusu je, napominju članovi opštinskog odbora Socijalističke partije, oporavak privrede, jer ističu da bez jake i dobre privrede nema ni stabilne opštine, a da nepovoljna situacija u ovoj opštini, nefunkcionisanje i opstrukcije skupštine vode opštinu Teslić u sunovrat. Došao je taj neki prelomni trenutak gdje nešto treba da se promijeni. Građani više ne mogu da mirno posmatraju šta se dešava na političkoj sceni, sve opstrukcije koje se dešavaju i u Skupštini opštine i u samoj opštini, jer ako se nastavi ovako političko djelovanje, ako ostane ova neka politička klima, Teslić može da ode samo u potpuni sunovrat. Trenutno stanje u Tesliću je jako loše što se tiče i sportskih i nekih aktivnosti. Sami smo svjedoci da se ugasio i već u stvari pregašenjem sportski klub Proletir, te dvorana koja je zatvorena, stvarno i kulturni ti centri, tu sasvim toliko mizerno djeluje da tu nije pogodno za mladi ljude. Ova kandidatura nije došla iznenada. Ovu opciju razmatrali su duži vremenski period i uz podršku poslovne zajednici kao i određenih koalicijonih partnera došli su do zaključka da mogu ostvariti pozitivan rezultat na predstojećim lokalnim izborima, istakli su članovi opštinskog odbora Socijalističke partije.